Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Mališani iz Milićkog obdaništa Poletarac posjetom vatrogascima završili su danas obilježavanje dječje nedjelje. Priliku da vidi opremu i da se provoza vatrogasnim vozilima imalo je 43 djece, kaže vaspitačica Jadranka Sušić. Jasenu grupu smo ostavili u vrtiću jer ipak je vatrogasna stanica daleko. Eto, danas smo završili nedjeljni taj program. Svaki dan smo imali razne aktivnosti posvećene nedjelji djeteta, mada mi stalno obilježavamo taj njihov praznik kroz razne aktivnosti. Ovo je samo, eto, možda malo više medijski propraćeno. Starješina teritorijalne vatrogasne jedinice Milić Miodrag Pantić djeci je objasnio šta vatrogasci rade i u čemu im mogu pomoći. Mi smo danas imali priliku da ugostimo nama najdraže goste, znači djecu iz obdaništa Poletarac. Oni su ne prvi put gosti naše vatrogasne jedinice i vrlo zanimljiva pitanja postavljaju s obzirom na njihov uzrast. Znači, djeca već polako se uvode u neke stvari koje bi trebali da znaju, šta ne bi trebali da rade i šta bi trebali da rade u principu u budućnosti. Jest da su oni još mali, ali vidjeli ste i sami da imaju i zanimljivih pitanja. Znači, upućene, polako se upućuju u teme kojima se mi bavimo. Znači, vatrogasci, šta smiju da rade, šta ne smiju, šta smiju da zapali, šta ne smiju. Tako da, kažem, ovo je već jedna tradicija, svake godine oni nas posjećuju i vrlo su zanimljivi iz godine u godinu i više pitanja, oni koji su bili prošle godine i ove godine, znači nešto su slušali o tome i raspitivali se kod roditelja i što je poučno za njih ovako mali da se polako uvode u te neke vode za budućnost. Jesu još mali, kažem, ali treba sa njima i početi. Oni najbolje ih slušaju i najbolje pamti i ja vjerujem da će u budućnosti oni to najbolje i primjenjivati. Mališani su pažljivo slušali, evo šta su zapamtili i šta im se najviše dopalo. Ima koliko godina? Pet, dobro. Pet. Kako se zoveš? Miloš Manzarević. Gdje si ti danas bio? Sam bio danas kod vatrogasca. I šta si vidio u vatrogascima? Crijevo. Crijevo. Što oni rade sa crijevom? Gasi vatru. Kaži mi, znaš ti koji broj treba pozvati ako ti vatrogasci trebaju? 1, 2, 3. Kako se zoveš? 3. Kako se zoveš? Nikola. Nikola, šta se tebi danas dopalo kod vatrogasaca? Ova riva. Ima veliku bijela noć. Dobro, i kaži mi ti šta se tebi danas vidjelo? Kapa. A znaš li ti koji broj treba pozvati ako zoveš vatrogasce? 1, 2, 3. Kako ti zoveš? Aleksa. Pričaj nam ti malo danas kako je bilo. Dobro. Šta su vam tu vatrogasci pokazali? Pokazali su nam šljamove i pokazali su nam aute. Da li bi ti želio biti vatrogasac kako rasteš? Te, da. Ivana, imam 5 godina. Ivana, šta se tebi dopalo kod vatrogasaca? Najviše im se dopala auta. Zašto? Zato što imaju gore sirene. Hoćeš li ti možda biti vatrogasac? Da li bi voljela biti? Da. Posjeta vatrogascima završena je vožnjom vatrogasnim vozilima. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.